Federaciji Bosne i Hercegovine sa isplatom augustovske penzije doći će do povećanja za 2,8% za sve oni koji imaju minimalne i zagarantovane penzije. Koliko će to penzionerima značiti, kakva su očekivanja u narednim godinama, samo su neka od pitanja na koja tražimo odgovore u ovoj emisiji sredinom sedmice. Gost nam je Haso Halilović, predsjednik Upravnog odbora Saveza udruženja penzionera Tuzlanskog kantona. Gospodine Halilović, dobro nam došlo u emisiju Sredinom sedmice. Dobar dan, srednice. hvala na pozivu. Evo 7. septembra penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine trebali bi dobiti veće penzije. Šta to zapravo znači? Je li ovo redovno usklađivanje i za koliko će zapravo one biti veće Evo, u postocima, ali i u novcu? Što se tiče usklađivanja penzija, Član 79 zakona u Piju je regulisao da se svake godine 15. aprila vrši redovno uslađivanje penzija u skladu sa rastom brutodruštvenog proizvoda u federaciji i rastom troškova života. Zbog situacije koja je nastala uzrokom pandemije, odnosno koronavirusom COVID-19, 15. aprila nije došlo do redovnog uslađivanja, ali je vlada donijela odluku da to usplaživanje bude 5. septembra, odnosno uz avgustovsku penziju, retroaktivno isplaćeno od 1. januara 2020. godine. To u konačnici znači da će ići 2,8% povećanje svih penzija, izuzem najvećih penzija. Ako pretvorimo to u, u, u novac, Znači najniže penzije koje iznose 371 marku, taj penzioner će dobiti 10,40 maraka na mjesečnom nivou. Za garantovana koja je često 65 maraka biće povećanje 13 maraka, a prosječno svi znači penzioneri izve najveći penzija trebali bi dobiti 11,69 maraka. Ako uzmemo 7 mjeseci to znači da onaj ko ima najnižu penziju on će dobiti negdje oko 72 marke, a ovi sa zagarantovanom penzijom dobit će 91 marku. Svi penzioneri izuzev najvećih penzija u prosjeku dobit će 81,83 marke za ovi sedam mjeseci, s tim što će avgustovska penzija biti obračunata kako to i treba. I ona će, znači, iznositi, ako govorimo koliko će biti bit će najniža 382 marke, zagarantovana često 78 maraka, prosječna često 29 maraka od 1. januara gledajući. Pa Koli, koliko će, evo, gospodine Halilović, zapravo ovo značiti jednom penzioniru? Pa, što se tiče u, u nominalnom iznosu, to neće nešto posebno značiti, ali veoma važno da dolazi do redovnog, do, do poštivanja zakonskih propisa odnosno da mi insistiramo da se zakon o piju poštuje u cijelosti. Tako smo i ovo tražili jer je zakon koji je donesen o COVID-u, koji je vlada donila federacije, a parlament usvojio, ovaj, bio je penzionere stavio u jedan nezavidan položaj gdje je bilo četiri mjeseca upitno hoće li biti uslađivanje tih penzija. Međutim, ako da zakon O covidu je zakon koji pomaže koji poboljšava standard, nije bilo realno da očekivati da penzionerima bude umanjena. E zato smo mi insistirali i vlada je promijenila svoj zaključak i donijela zaključak da ide zakonsko uvećanje u skladu sa članom 79, 2,8%. Mi možemo da kažemo da su penzioneri 2018. i 2019. imali redovno povećanje i uslađivanje penzija. Imali su najniže penzije su vanredno i 2018. i 2019. povećane. One su povećane 2018. 3,1% a 2019. 3,20%. I plusu bile sve povećane penzije i najveće penzije za 3,5%. Tako da smo 2018. godine imali ovaj uvećani za 6,60% penzija svih izuzev najvećih a 2019. 6,70% je bilo povećanje svih penzija iz najveći najvećih penzija. I mi smatramo da je ovo značajno povećanje penzije. Je li se moglo očekivati evo i u 2020. da nije bilo možda ko koronavirusa? Pa ja ću ovdje da istaknem da smo mi 11. Tog, 11. Tog, kao predstavnici Saveza udruženja penzionera federacije imali ovaj, sastanak u vladi federacije. I Vodili smo pregovore o vanrednom povećanju penzija. Tražili smo 10% vanredno povećanju penzija krajem 2019. godine da bi ušlo u osnovu povećanja 2020. godine. Međutim prekinuti su pregovori prekinuti zbog ove ovaj pandemije i mi smo imali skupštinu 24. ovaj maja u Fojnici gdje smo donijeli zakšak da mi tražimo vanredno povećanje penzija i da ovo redovno ide. Kako bi se ispravila nepravda koja je penzionerima napravljena zadnjih 20 godina. E, hoću upravo to da vas sljedeći pitam. Dakle, to usklađivanje u stvari bi penzije svake godine trebalo, jel tako, usklađivati, tako je prema zakonu, zakonskim rješenjima. Međutim, u praksi zapravo to nije tako. Mi smo razgovarali, evo, ranije u, u neformalnom razgovoru e, o tome. Zašto to nije tako zapravo? Ja želim ovdje da istaknem, pošto imamo malo više vremena, da je od 1998. godine pa do 2018. godine penzioneri su svaki put bili zakinuti. Nijedna godina im nije donijela ništa dobra. 1998. godine, svi penzioneri koji su tada bili Imali su umanjenje penzije 50% po zakonu koji je usvojen 98. godine. Imali su smanjenje 39,20% i imali su smanjenje osnovice 10%, to je znači 50% su imali umanjenje penzije. 2007. godine je također bilo ovaj usklađivanje odnosno povećanje penzija, ali su tad ovaj najviše oni koji su stvarno zaradili penziju koji su radili 40 godina, koji su izdvajali. Došlo je tad do povećanja najnižih i najviših penzija, tako da su srednje penzije ostale zakinute. I na kraju i na koncu od 2013. pa do početka 2018. godine nije bilo uopšte povećanja penzija. Znači, 52 mjeseca penzioneri nisu imali do 2018. godine nikako povećanje penzija, tako da smo došli u ovu situaciju u kojoj se sada nalazimo. Zato mi imamo i moralno, i materijalno i zakonito pravo da tražimo vanredno povećanje svih penzija, izvijem najvećih penzija, 10% mi tražimo, da ispravimo ovu nepravdu koja se desila u ovih do 2018. godine, kako bi u nekakvom ovakvom omjeru to malo bilo ispeglano, da bi najniža penzija, mi očekujemo negde do aprila iduće godine, bila negde u iznosu od 640 maraka, a da bi zakarantovana penzija sa sadašnji znati, znači 678 maraka, negde bila oko 500-550 maraka. E, zašto po vama evo po vašem mišljenju zapravo e, nije bilo u tom petogodišnjem periodu da tako kažemo e, povećanja odnosno usklađivanja penzija ko je krivac ko je jeli se nastojalo i tad učiniti nešto da bi došlo do povećanja odnosno do samog tog usklađivanja penzioneri kao penzioneri oni su udruženi u savez imaju na nivou federacije imamo savez ovaj koji je kromna organizacija i svake godine smo mi to tražili. Međutim, bila je drugačija zakonska regulativa u slađivanju, odnosno povećanja penzija. Sad je bilo ovaj, povećanje boda, vrijednost boda, koji u zakonu se nije, nije dobro tretirao. To je bio famozni član 51 koji je izmišljen i gde je došlo do nerealnog povećanja ovaj, određenog dijela penzija, i do nerealnog zakonitog smanjenja ili stagnirana najvećeg broja penzija. I zato smo mi 2017. godine, na dan penzionera 25. oktobra, održali jedne masovne proteste pred vladom federacije gdje je bilo prisutno preko 20.000 penzionera i gdje smo na kraju krajeva izdejstvovali donošenje novog zakona o piju koji je na određen način zaustavio to ne, tu nepravdu kod ovaj povećanja penzija i ovaj natjerao zakonodavca da svake godine mora vršiti povećanje odnosno uskladživanje penzija To je moje trebalo biti sljedeće pitanje Dakle, morali ste izlaziti zapravo I na proteste, na ulicu Da bi tražili uh, Svoje zapravo zakonsko Regulisana zapravo prava Jel tako, evo kažete Tad vas je bilo dosta, 20.000 Je li postojala priča kasnije, poslije tih protesta, da se dodatno nadoknadi to što ste izgubili u tom periodu od pet godina, da bi ponovo mogli izaći na, na, na ulice i tražiti svoja prava? Jeste, to ste u pravu. Postojalo je i, i, i mi smo tu, smijem slobno reći, prevareni kao penzioneri. Prevareni od zakonodavca. Jer smo mi tražili da se prije donošenja novog zakona izvrši povećanje svih penzija u skladu sa ovim što nije bilo povećanje pet godina. Tražili smo povećanje 10% svih penzija prije donošenja zakona. Međutim, tu je rukovodstvo koje je tad bilo Saveza s vladom dogovorilo i penzioneri su što tiče toga slobodno mogu reći prevarnjeni. Druga stvar, done, u, u novom zakonu piju, Rečeno je da će penzioneri koji su penzionisani do 1998. godine imati povećanje 10%, a da će penzioneri koji su penzionisani između 1998. i 2007. godine imati povećanje 5%. I to je zakonito zakon primjenjen. I došlo je do povećanja. Međutim, nije došlo do, do stvarnog povećanja. Došlo je do obračunskog povećanja, jer su sve penzije te bile ovaj, manje od ovih minimalnih penzija i manje bile od zagarantovanih penzija. Tako da penzioneri nisu imali ovaj, adekvatno povećanje penzija kad je bilo to 10% i 5% 98 2007. godina. Tu smo prevareni i onda sad tražimo, mi i od toga nećemo odustati, vidit ćemo kad će to se desiti, najavili smo vladi, Dostavili smo naše zaključke i idemo dalje u pregovore. Kakva su upravo očekivanja tome zanima i nastojanja zapravo Evo Saveza udruženja penzionera i Tuzlanskog kantona i, i Federacije Bosne i Hercegovine? Šta očekivati evo u narednim godinama? Očekivanja su realne. Prvo mi smo ovaj, po, po možda prvi puta nakon nekoliko godina fond PIA je 2019. godinu završio sa suficitom negde oko blizu 90 miliona. I to je naša bila osnova i realnost da tražimo povećanje 10% svih penzija, ovaj jer je to bilo bi negde u visini 60 miliona bi bilo to na godišnjem nivou. I opet bi bilo suficit ostalo. I to je naše očekivanje jer smo mi prvog prvog fond je ušao u budžet Federacije i sada je sastavni dio budžeta Federacije. Tako da je taj i suficit odšao u budžet. I mi imamo realno očekivanja i realno se nadamo da će vlada imati ovaj, sluha i da će naše realne zahtjeve opravdane svakako, potkrepene sa svim činjenicama, prihvatiti i da će u dogledno vrijeme ovaj, ići u vanredno povećanje penzije. Je li to vanredno povećanje penzija zapravo povezano s nečim. Evo konkretno sa možda BDP-om na našoj zemlji. Vanredno povećanje penzija je povezano sa članom 80 Zakona o PIO. Gdje je rečeno da vanredno vlada može donijeti odluku o vanrednom povećanju penzija ako je zadnje dvije godine ovaj budžet Federacije bio u suficitu i ako je raz BDP-a bio veći od 3%. Međutim, mi se bojimo i, i to je naše realno očekivanje da 2020. godina neće imati raz BDP-a, jer ovo je učinilo svoje privreda, ne radi, umanjeni su doprinosi, uplata je na minimala, sve. Tako da ćemo imati probleme sad da na osnovu tog člana 80 idemo u vanredno povećanje penzija. I mi smo dogovorili sa vladom, odnosno prihvaćena inicijativa, da u septembru mjesecu ide Prijedlog izmjena i dopuna zakona u piju i da se taj član 80 relaksira, da se stav 2 promijeni i da ne bude bio vezan vanredno uslađivanje sa rastom BDP-a i rastom troškova života. Sada ćemo napraviti kratku pauzu pa nakon toga nastavljamo razgovor. Evo, nakon kratke pauze i nastavljamo razgovor. Da se osvrnemo, gospodine Halilovići, na ovaj period iza nas od početka zapravo epidemije koronavirusa. Za penzionere, odnosno one koji imaju više od 65 godina, to je bio težak zapravo period. Kako su se penzioneri snalazili, kako su provodili to vrijeme zapravo? Moram da vam kažem da je izuzetno težak period bio Za sve penzionere, a posebno za penzionere preko 65 godina. Mi smo zatečeni odlukom jer nas niko nije pitao, savjetovao, tražio od nas prijedlog kako i na koji način da, da se to ovaj, najbolje riješi i da budu zadovoljni i penzioneri i da se ispoštuju mjere, oni koji su te mjere donosili od lokalne zajednice, od, od, od kantonalnog štaba, od federalnog štaba, ovaj civilne zašte i štabova Zavoda zdravstvenih osiguranja, odnosno Ministarstva zdravlja. Radi se o izvjetno teškom ovaj, periodu jer i onako penzioneri su bili onemogućeni, a posebno kad su bili zatvoreni. Znači, bilo je pitanje kako ovaj, i na koji način da penzioneri dobiju svoje penzije koje, će biti, koje su isplaćivane u vrijeme korone na koji način oni koji preko banke podižu ovaj, penziju, kako će otići u banku, ne mogu da odu. Pa smo imali tu izuzetno intenzivne razgovore i sa kriznim štabovima, i sa ovaj, agencijom za bankarstvo, i sa vladom, i sa menadžmentom PIA. I onda smo iznalazili rješenja, pa da prvo rješimo način ovaj, kako da penzioneri bez problema ovaj, dođu do svojih penzija. Pa je donešena, mi smo predlagali više načina. Prvo smo predlagali da ovaj, ide se na podizanje penzija uz neovjerenu punomoć. Znači, lična karta i punomoć penzioner, broj telefona, dođe službeniku ovaj, na šalter, on provjeri telefonom, radi se o tom, isplati penziju, od, donosi od lične karte i to. Drugo, predlagali smo bankama da one preuzmu ovaj, kao pošte i da njihovi inkasanti donesu penzionerima na, na vrata kao pošta. I treća varijanta je bila da se omogući jedan period da penzioneri ovaj, mogu izaći u roku od 5 dana i da podignu svoje penzije. I prihvaćena je ova treća varijanta koja je, hvala Bogu, dobro se završila. Penzioneri su imali 5 dana ovaj, da, da mogu da odu da podignu svoje penzije. Međutim, i tu je bilo problema jer je bila malo ne organizacija i, i, i službi u bankama, bilo je ograničeno vrijeme i ostali građani nisu baš ispoštovali ovaj preporuku ministarstava, odnosno kriznih štabova, da u vrijeme kad penzioneri se kreću, da ne budu ostali građani. Bilo je malo određen gužvi, ali je najvažnije da su penzioneri ostali zdravi, da nije izazvano povećanje ovaj te pandemije, da nije bilo velikog broja oboljeli posle toga i onda je svakako ovaj, išlo i u drugu, penzioneri su žurili da plate svoje račune. Komunalija, struja, voda, smeće, ovaj, lijekove. I još posebno smo bili u teškoj situaciji. Ovaj, naređeno je da mora penzioner imati rukavice, zaštnu masku i olovku kada mu poštar dolazi na vrat. A nikomu nije obezbedio ni masku, ni, ni zaštne rukavice, niti olovku kao dodatno sredstvo, a nije mogao da izađe. Tako da je, da je bilo izuzetno veliki problema, ali hvala Bogu na određen način to iza nas. I veoma je važno da onaj ko donosi odluke, da treba da konsultuje onoga ko je najveći korisnik ti usluga jer on najbolje zna na koji je najlakše način prevazići određen problem koji se javi u tom momentu. A evo, kazali ste da vas nisu konsultovali. Nisu nas konsultovali, nažalost, i zato smo imali velike probleme. E, ono što je bitno zapravo e, jeste da sama isplata penzija e, nije bila upitna ni u jednom momentu, je tako? Tako je. Isplata penzija nije bila upitna zato što smo mi ovaj, ušli u budžet federacije, na vrijeme usvojen budžet i po prvom redu hitnosti penzioneri su bili ovaj, za isplatu. Koliko je dobro prema vašem mišljenju, dakle, što su penzije sada putem jedinstvenog računa Trezora Federacije Bosne i Hercegovine? Evo, vi ste govorili u prethodnim minutama zapravo i o tom suficitu, pa se prebacuje u budžet, a čini mi se da je tako od početka godine, je li tako da ide putem Trezora? Od 1. januara ove godine je promijenjeno dva, tri zakona, zakon o zakon o trezoru i ovaj zakon o piju i postali smo sastavni fond kao van budžetski korisnik postao je budžetski korisnik i sve uplate idu na jedan zajednički račun, idu na trezor, doprinu se uplaćuju. Tu imaju ovaj različita mišljenja. Mi mislimo da je sigurnost, kad smo, jer je zakonom obavezala se federacija da je garant isplate penzije, da je garant povećanja penzija. I to je njoj je lakše kad je na trezoru i da kontroliše. Drugo, smatramo da ona može ovaj, da više se angažuje na naplati samo doprinosa, odnosno doprinosa za pio i za zdravstvenu zaštu, jer mi ovdje isto ovaj, tretiramo i zdravstvenu zaštu kao drugi segment koji je veoma važan u, u, u opstanku i životu penzionera. Ima veći interes vlast da naplati jer su veliki, veliki dugovi velika su nenaplaćena potraživanja u fondu PIO. Preko milijarde se duguje fondu PIO. I zato su penzije ovako niske. Penzije bi mogle realno da budu za 30% veće kada bi sva potraživanja koja se duguju u fondu bila naplaćena. I mi mislimo da će sad Poreska uprava više kontrolisati uplatu, posebno će kontrolisati način uplate, jer je omogućeno da se uplaćuje na minimalnu platu, a mi znamo da, da je rijetko, rijetko ko dobiva minimalnu platu, nego imamo isplatu u koverti, imamo isplatu preko banke i na taj dio koji ide preko banke uplaćuje se doprinose, a to je minimalac 604 marke. I zato je nama posebno žao svih radnika, jer neće moći oni dobiti više od zagarantovane, odnosno minimalne penzije na ovaj način uplate doprinosa. Oni se moraju boriti preko sindikata, ko svog poslodavca, da se doprinos za pio i doprinos za zdravstvenu zaštu uplaćuje na stvarnu zaradu. Ako je hiljadu maraka, hiljadu i po, dvije hiljade, i onda bi bile penzije 700, 800, 900 ili bi prosječna penzija, ovo što sindikati traže ovaj, minimalnu platu, hiljadu maraka, To bi bilo bez ikakvih problema prosječna penzija hiljadu maraka kad bi se na takav način poštovali zakone o doprinosima. Kad bi se uplaćivali doprinosi na stvarne ovaj, isplaćene plate i kada bi se namirili ovi ogromni dugovi. Ko najviše duguje zapravo? Jesu li to preduzeća koji više zapravo nema? Evo, bilo je tu i državni preduzeća gdje nema uplata za pio mio, jel tako, ali mnogo je tu preduzeća koja duguju koja više ne postoji zapravo, Nekad će bila možda i državna. Ja, nažalost, ovaj, najveći dužnici su javna preduzeća i čak imaju dužnici i državne institucije, kantoni i sve i oni redovno ne uplaćuju. Najveći dužnici su nama bili rudnici i javna preduzeća gdje su oni na određen način vlade su njih oslobađali prolongirali in uplatu. A najmanji je dio oni koji su otišli u stečaj jer je to manji broj. I danas dan ti ljudi nisu riješili svoj status jer ih nije uplaćeno to te milijarda koje sam ja govorio, to je taj njihov dug i dug javnih predzveća. Jer sramota je da neko ko ima prosječnu platu hiljadu i pol maraka, a ne uplaćuje doprinost u fond PIO ili u, u, u Zavod zdravstvenog osiguranja a najveći je takvi. Moram vas pitati i na šta zapravo penzioneri danas najviše trošiti svoje penzije. Je li to zapravo na lijekove, kako vrlo često možemo čuti, i osnovne životne potrebštine? Ima li uopće novca za neke aktivnosti iz kulture i zabave? Pa mi smo pravili određene ovaj, statistike, procjene, analize i došli smo do, do, do stvarno podataka da penzioneri između 31 i 39% troše na lijekove. Prosjek svaki penzioner ovaj, u prošloj godini je plaćao za lijekove, znači prosjek svaki između 113 i 119 maraka. Druga krupna stavka jeste ovaj režijski troškovi, komunalije i stanarine i tu se troši negdje čak i, i, i i do 40 zavisi gdje od veličine stana da li je da li je građan u gradu se živi da li se živi na selu znači tu se kreće između ovaj 40 i 49%. Znači negdje 20% ostaje za prehranu i ostaje za garderobu i ostaje za kulturno zabavni život. To je od prilike da jedna kriška hljeba odnosno jedna četvrt hljeba i jedno mlijeko dnevno ispada kad se podijeli ta korpa od koje je penzioner živi, a to je njegova penzija. Vjerujete li da će biti promjeni? Promjene mora biti. Promjene mora biti i, i, i ova pandemija, mislim da je i ona na određen način osvijestila mnoge. Prvo, da, da moramo malo spustiti lopticu. Drugo, da moramo se okrenuti životnim pitanjima, da moramo uposliti ljude, da moramo se baciti na proizvodnju, posebno na domaću proizvodnju, da moramo nagraditi te ljude i uplaćivati im doprinos, da ne budu prosjaci kad dođu u penziju sa 40 godina staža, nego da mogu normalno da žive. I to se mora sigurno i mora se doći do kvalitetnije raspodele bruto društvenog proizvoda na nivou države da ne bude da 5% ima sve, a 95% je na granici siromaštva ili ispod te granice siromaštva. Dobro, hvala vam puno evo što ste izvojili svoje vrijeme, što smo imali priliku razgovarati o ovim bitnim temama dakle, za, za penzionire za ovu populaciju. Hvala i vama i volio bih da se malo posla zakačimo iz zdravstvene zaštite i problema zdravstvene zaštite u jednoj drugoj emisiji i pozivam vas da nas za 25. oktobar ovaj, primite u vašu kuću ili dođete u, u, na naše ove, aktivnosti da propratimo 25. oktobar dan penzionera. Tad ćemo mi predočiti naše rezultate u ovoj godini, osvrnuti se na probleme koji su nas pratili u ovoj godini, posebno ovaj period pandemije, a očekivanja su da će septembar biti malo još ružičastiji. Svakako da pratimo i dalje vaše Hvala. aktivnosti u Savezu Udruženja penzionera Tuzlanskog kantona. Poštovani gledatelji, toliko u ovoj emisiji. Budite odgovorni, čuvajte sebe i svoje bliži. Hvala vam za pažnju.